Pozdrav! Evo, nakon netom završene konzultacije moram reći da je jedan klijent, inače bivši ovisnik koji se jako trudi vratiti se normalnom životu, podigao program, odnosno konzultacijama donio jednu novu dimenziju. Svi znamo da sam po svim kontinentima, kroz kameru znam prošetati kroz par kontinenata dnevno. Isto tako, konzultacije su znale biti u autu, u šetnji, u podzemnim garažama, svagdje naravno u uredima i radnim sobama, to je klasik. No, on je parkirao svoj auto, što isto mnogi od vas rade, negdje u stresu da bi imali mir i tišinu. Važan je fokus, mentalni i duhovni rad, kako to svi znamo. No, njemu se, obzirom na njegovu povijest i zabilježene registracije svih auta koje je vozio, kao i njegove osobne podatke, malo teže, malo je veći fokus na njemu s obzirom na njegov bivši život. I on je parkirao svoj auto pored kukuruza i imao sa mnom navečer konzultaciju. Dakle, bila sam s bivšim ovisnikom pored kukuruza. Pritom, s obzirom na registraciju i sumrak i parkiranost uz čudan telefonski razgovor, dogodila se policijska patrola, što evo je stvarno novost u programu Pospremi glavu. Dakle, što bi se reklo kolokvijalno, bila je murja u Pospremi glavu i mogu samo reći, vrh je prošla.